Kao što smo istaknuli i na prvoj večeri Ostinata, ovaj se festival već petu godinu realizira u sklopu Omiškog kulturnog ljeta, a produciran je od strane Centra za kulturu grada Omiša. Ladies and gentlemen, good evening to you all and welcome to the second evening of our Ostinato Chamber Music Festival. As we have already pointed out on the first evening on Sunday, the Ostinato Festival is realized as part of the Omish Cultural Summer and produced by the Center for Culture of the City of Omish. I večeras vrijedi istaknuti zaslužni dvojac za kormilom festivala, gospodina Petra Buljevića, ravnatelja Centra za kulturu, te gospodina Lovru Marušića, umjetničkog ravnatelja festivala Ostinato. Let us highlight again the dynamic duo behind this festival, Mr. Petar Buljević, the director of the Omish Center for Culture, and Mr. Lovre Marušić, the artistic director of the Ostinato Festival. I večeras ćemo spomenuti institucije koje su financijskim i ostalim sredstvima uvelike potpomogle realizaciji festivala Ostinato. To su redom Turistička zajednica grada Omiša na čelu s direktoricom Petrom Matulović, zatim grad Omiš i gradonačelnik Ivo Tomasović, Ministarstvo kulture Republike Hrvatske, Županija Splitsko-Dalmatinska, Osnovna glazbena škola Lovre Plemeniti Matečić i VD ravnatelja Davor Jelavić Šako, Omiška osnovna škola Josip Kupačić i ravnateljica Davorka Deur i naši domaćini Franjevci, samostana gosta od Karmela, uz njihovog gvardijana, fra Franja Doljanina, koji nas je ugostio u divnom klaustru samostana. We will take the opportunity tonight to again make mention of institutions and individuals who have contributed in various means to the realization of the Ostinato Festival. The Omish Tourist Board and its director, Ms. Petra Bartulović. The City of Omish and its mayor, Mr. Ivo Tomasović. The Ministry of Culture of the Republic of Croatia. The Split Dalmatia County. The Omish Primary Music School and its deputy principal, Mr. Davor Jelavić Šako. The Omish Elementary School and its principal, Ms. Davorka Deur. The abbot of the Franciscan Monastery of Our Lady of Carmel, Father Franjo Doljanin, who has so graciously allowed us to use the beautiful monastery courtyard. Druga večer festivala donosi nam izvedbe Gotovčevog djela Pjesma i ples s Balkana za gudački kvartet u E-duru, opus 16, te Šumanovog klavirskog kvinteta u S-duru, opus 44. Prije početka koncerta molim da isključite poveznice na bežičnu mrežu, kako bi se omogućio neometan prijenos koncerta uživo. The second evening of the Ostinato Festival features a composition for the string quartet in E major, opus 16, by Croatian composer Jakob Gotovac, and Robert Schumann's piano quintet in E flat major, opus 44. Molim pozdravite naše večerašnje glazbenike. Please give a warm welcome to our musicians tonight. Nikita Geller na violini, Sonja Arzumanjan na violini, Dagmar Korbar na violi i Latica Avić na violončelu izvešće nam Gotovčevu skladbu, dok će se istoj postavi u drugoj skladbi pridružiti Ivan Krpan na klaviru. Još jednom velikim pljeskom pozdraviti naše glazbenike.
Thank you.
Thank you.
Još jednom glazbenicima na sjajnim izvedbama, a svi ste pozvani na još jedno kratko druženje u Sopanik i vino. Uz najavu treće i posljednje večeri festivala Ostinato, ovaj četvrtak 1. rujna. U slučaju kiše, treća večer će se održati u Ilirskom sjemeništu, o čemu će organizatori pravovremeno obavijestiti na stranicama Omiškog kulturnog ljeta i Centra za kulturu Omiš. Many thanks to our musicians for these fabulous performances. And we kindly invite you to join us afterwards for a glass of wine here in the monastery courtyard, where we also expect you this Thursday, September 1st, at the third and final festival evening. U ime organizatora, hvala svima i ugodan ostatak večeri. On behalf of the organizers, I thank you for coming and wish you a pleasant night.